I dalje ostajemo u muzičkoj priči. Najavljujemo Guitar Arts Festival. Sa nama je Ljubica Lazić ispred ovog festivala. Dobar dan. Dobar dan. Od 10. do 15. je festival, ako se ne varam. Tako je. 21. po redu Guitar Arts Festival u Beogradu. I možemo da kažemo da je i ovog marta Beograd svetska prestonica u neku ruku, ar kad je gitara u pitanju i da će možda 130 najboljih gitarista u ovom momentu u svetu biti gosti našeg grada. Hoće. Tokom protekle dve decenije Guitar Arts Festival je pozicionirao Beograd upravo da svakog marta bude prestonica gitare, jer zaista gitaristi svih profila, od klasičara, nekih pop-rock gitarista, flamenco gitarista dolaze u Beograd i sada je već Beogradski festival gitare prepoznat širom sveta. Prosto različiti muzički sastavi, kao i gitaristi, znaju za ovaj festival i zaista im je čast da nastupaju, da imaju koncert u Beogradu u okviru Guitar Art Festivala, a takođe, pored tog našeg velikog koncertnog programa, ono što je važno istaći jeste da Guitar Art Festival ima jedno od prestižnijih gitarskih takmičenja u šest kategorija i da zaista imamo zadovoljstvo da ugostimo svake godine studente iz čitavog sveta. Takođe, imamo i master klasove, fond je preko 300 časova, tako da radimo veoma na toj edukaciji. Dolaze najbolji profesori gde se usavršavaju ne samo naši gitaristi, već i gitaristi iz čitavog sveta. Zatim imamo takmičenje, imamo koncerte. Tokom ovih šest dana beogradska publika imaće priliku da vidi 13 koncerata. Od toga su tri u Kombank dvorani, čak 9 koncerata klasične muzike u Atriumu Narodnog muzeja, 3 za veče. I imamo zadovoljstvo da u Kolarčevoj zadužbini po prvi put predstavimo svetsku premijeru koncerta Requerdos de Belgrado, koju je nemački kompozitor Joaquin Klerč napisao specijalno za Guitar Art Festival i Beograd. To je delo. Jeste, i to je delo. Velika čast. Pa zaista velika čast i to je uspeh Guitar Art Festivala da uspe da prosto naruči za svoj grad i za svoju državu novo simfonijsko delo koje je pisano za orkestar i gitaru, jer to je novo gitarsko kulturno nasleđe koje će ostati nakon ovog izdanja festivala i koje će se izvoditi možda sledeće godine u Beču ili u Rimu, Parizu ili Madridu, ali to je nešto što će ostati da živi i nakon ovog festivala. Nastupa Simfonijski orkestar RTS-a, diriguje Bojan Suđić, a solisti su Marko Tamaljo iz Austrije, zatim Rafaela Agira i David Martinez iz Španije. Sam festival otvara Daniel Casaresa i radi se o osobi koja se vraća u Beograd. Tako je. Vraćaju se prosto muzičari. To je lepo. Daniel Casares je prvi put posetio Beograd pre 5 godina. Tada je napunio koncertnu salu i podigao čitavu publiku na noge. I tokom najave ovog festivala 10. marta u Kombank dvorani razgovarali smo sa njim kako to srpska publika razume flamenko, a ne razume uglavnom španski jezik, kako reaguje publika tako dobro na njegovu muziku. I on je rekao da su po temperamentu srpska i španska publika zaista veoma slične i da svi reagujemo na strast. Na strast ka muzici, ka gitari, ka ljubavi, ka svim životnim strastima i da se zaista jedva čeka da dođe sa svojim sekstetom, jer on ima odličan bend, fantastičnog plesača. Mogu da kažem da flamenko publika iz godine u godine u Srbiji zaista raste, a mi već tradicionalno dovodimo flamenko muzičare svake godine. A bit će tu i Odila. Tako je. Možemo reći da kultna jugoslovenska grupa slavi 30 godina svoje karijere i po prvi put nastupa u domu sindikata, odnosno danas Kombank dvorani. To je njihov veliki, dugo iščekivani koncert za zaista publiku koja seže sada, ne znam, od 20 do 60 godina, jer to je muzika koja je bezvremena. To su hitovi koji su obeležili život i značajne trenutke različitih generacija i zaista vlada veliko interesovanje za ovaj koncert, za tu romsko-rusku muziku. Ko će još nastupati? Pored Daniela Casaresa 10. marta, Odile 11. marta, imamo prvi put priliku da predstavimo beogradskoj publici italijansku senzaciju Forty Fingers.
Forty Fingers je gitarski kvartet koji dolazi iz Italije, iz Trsta. Oni su trenutno na svojoj prvoj evropskoj turneji i u okviru turneje posjetit će Beograd 12. marta. Tada će publika imati priliku da čuje aranžmane za 4 akustične gitare koje će izvoditi rock muziku, pop najpoznatije hitove. Oni su postigli svoju planetarnu popularnost zahvaljujući obradi Bohemske rapsodije grupe Queen, koja je dostigla na YouTube-u do sada 5 miliona pregleda. Zatim radili su obrade najpoznatije filmske muzike, među njima Ratove zvezde, gde je u 4 gitare predstavljen orkestar Johna Williamsa. Zatim imamo Vivaldijevih 4 doba. Sve ono što je u muzici najpoznatije i prosto najbolje, to je ono što će oni predstaviti beogradskoj publici. Kreću od nekih laganijih i sporijih ritmova, a vrhunac je zaista ono što smo videli do sada u koncertnim dvoranama, to je da je publika na nogama. Ne smijem da će biti ovde tako. Također želim da najavimo nešto što je drugačije. Prvi festivalski team building u regionu. Tako je. Guitar Art Festival na čelu sa Boškom Radojkovićem, direktorom i osnivačem, proteklih 10 godina pronalazi način kako da poveže biznis i umetnost, odnosno biznis i kulturu. I dolazimo do projekta Guitar Arts Team Building, koji je prvi festivalski team building, ali gde u stvari predstavljamo kreativnost kao ključ za biznis svet. I u okviru prvog dana festivala imat ćemo predavanje Mihe Pogačnika, svetskog gurua leadershipa. Takođe imat ćemo i radionice u okviru kojih će različiti zaposleni učiti i upoznavati se sa gitarom, tako da to je jedan novi pravac gde Guitar Art Festival ide. Sjajno. Još jednom da kažemo o vreme i mesto održavanja festivala. 21. Guitar Art Festival u 10. do 15. marta u Beogradu, 10. 11. i 12. Kombank dvorana, veliki koncerti Daniela Casaresa, Odjila i Forty Fingersa, zatim koncerti klasične muzike 11. 13. i 15. u Atriumu Narodnog muzeja i 14. marta svetska premijera koncerta Recuerdos de Belgrado, Joaquina Klerče. Hvala puno na gostovanju. Hvala vam. Došli smo do kraja emisije. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.